Caritas Švajcarske već 10 godina realizuje projekte u oblasti razvoja poljoprivredne proizvodnje. S obzirom da je ova godina u Ujedinjenim nacijama upravo posvećena malim farmerima, bio je to povod da se u BiH organizuje serija izložbi fotografija sa ciljem da se ukaže na značaj vrijednosti malih proizvođača. Opština Teslić je naš veoma bitan partner. Opština Teslić je jako aktivna kad se tiče razvoja proizvodnje jagodastog voća. Jedna od aktivnijih regija ili područja uopće u Bosni i Hercegovini. Mi želimo da uspostavimo još tješnju saradnju i sa opštinom, također sa proizvođačima na ovom području. Iz tog razloga smo izabrali opštinu Teslić kao jednu od stanica ove izložbe u Bosni i Hercegovini. U Tesličkoj savjetodavnoj službi za poljoprivredu smatraju da ova izložba ima poseban značaj jer promoviše savremeni pristup proizvodnje jagodičastog voća, a ujedno je prilika da poljoprivredni proizvođači na jednom mjestu razmijene svoja iskustva. Promovišemo savremenu tehnologiju proizvodnje u malinarstvu, što se svakako kod nas primjenjuje zahvaljujući poljoprivrednoj stručnoj službi. Na jedan način i na drugi način promovišemo organizovanje poljoprivrednih proizvođača u jagodastom voću na način da se njihova proizvodnja na najkvalitetniji način i najboljim pristupom distribuira, odnosno proda ili realizuje proizvodnja. U Tesliću izložba ostaje otvorena do kraja ove sedmice, poslije čega se premješta u opštine Podrinja.